Borbe za Kijev, ali i ostale gradove Ukrajine se i dalje vode. Drugi najveći ukrajinski grad, Harkov, jutros je pao u ruke neprijatelju, ali ga je ukrajinska vojska u popodnevnim satima uspjela povratiti. Pregovori o deeskalaciji sukoba bit će održani na ukrajinsko-bjeloruskoj granici. Potvrdio je to ukrajinski predsjednik Zelenski. Nastavljeno je i sa sankcijama. Rusiji je zadat strašan finansijski udarac. Nekoliko banaka isključeno je iz SWIFT sistema. Ruski plan otežavanja i prekida telekomunikacije u Ukrajini osujetio je Elon Musk. Aktivirao je satelitski sistem Starlink, koji omogućava pristup mreži čak i u slučaju uništenja svih telekomunikacijskih infrastruktura. Paralelno s tim, Anonymous ruše ruske vladine stranice, stranice banaka, a hakuju i televizijske programe na kojima puštaju vijesti iz Ukrajine i ukrajinsku himnu. Čini se da je cijeli svijet ujedinjen u borbi za pravdu. Od 2 sata ujutru po lokalnom vremenu ruske snage nastavile su napredovati prema Kijevu, a borbe se vode u istočnim i južnim dijelovima Ukrajine. Ukrajinska državna služba za vanredne situacije saopštila je da je 9-spratna stambena zgrada u Harkovu pogođena neprijateljskom artiljerijom, pri čemu je jedna žena poginula. Služba hitne pomoći saopštila je da je zgrada znatno oštećena i da je oko 80 ljudi spašeno. Također, u isto vrijeme ruske trupe u istom gradu su u zrak plinovod. Velikim trudom ukrajinske snage ubrzo su preuzele kontrolu nad Harkovom. Situacija je više nego zabrinjavajuća. U Kijevu su se ponovo čule sirene nakon čega su uslijedile eksplozije. Međutim, ni u ostalim dijelovima Ukrajine nije ništa drugačija situacija. U jutarnjim satima izdata su upozorenja na zračni napad u Rivnu i Lutsku, a građanima je savjetovano da potraže skloništa. Vladimir Putin naredio je da snage nuklearnog odvraćanja budu u stanju pripravnosti. Visoki dužnosnici vodećih zemalja NATO-a također dopuštaju agresivne izjave protiv naše zemlje. Stoga naređuje ministru odbrane i načelniku glavnog štaba ruskih oružanih snaga da prebace snage za odvraćanje ruske vojske na poseban način rada borbene dužnosti. Ukrajina je prvobitno odbila pregovarati sa Rusijom u Bjelorusiji, sa čije se teritorije svakodnevno ispaljuju rakete na Ukrajinu. Međutim, nakon telefonskog razgovora bjeloruskog predsjednika Lukašenka i predsjednika Ukrajine Zelenskog, odluka je promijenjena. Dogovorili smo se da će se ukrajinsko izaslanstvo bez preduvjeta sastati s ruskim na ukrajinsko-bjeloruskoj granici u blizini rijeke Pripjat. Aleksandar Lukašenko preuzeo je odgovornost da osigura da svi avioni, helikopteri i projektili stacionirani na bjeloruskom teritoriju ostanu na zemlji tokom putovanja, razgovora i povratka ukrajinskog izaslanstva. Oglasili su se i iz Evropske unije. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen rekla je da će Evropska unija zatvoriti svoj zračni prostor za ruske avione, te da će zabraniti rad ruskim državnim medijima RT i Sputnik. Ističe da više neće moći širiti svoje laži kako bi opravdale Putinov rat, te da Evropska unija razvija alate za zabranu ruskih toksičnih i štetnih dezinformacija u Evropi. Zamjenica ukrajinskog ministra odbrane Ana Malijar objavila je kako je Rusija u napadu na Ukrajinu do sad izgubila 4300 vojnika. Prema pisanjima ukrajinskih medija, ruska vojska zauzela je još jedan grad, tačnije Novu Kahovku na jugu Ukrajine, koji je strateški smješten na Dnjepru. Broj ranjenih i poginulih civila kontinuirano raste. Ujedinjene nacije su potvrdile da sada taj broj premašuje 240. Iako, kako navodi, da vjeruju da su stvarne brojke znatno veće, jer i dalje dolaze izvještaj o žrtvama koji moraju biti potvrđeni. Tokom izvještavanja o invaziji u Ukrajini su ranjena i dvojica novinara iz Danske. Uprkos
uprkos tome što ih je napala najjača vojna sila na svijetu, Ukrajinci se svom snagom bore za svoju domovinu. S tim u vezi smislili su još jednu taktiku. Ukrajinska firma zadužena za održavanje ceste poručila je da uklanja sve saobraćajne znakove koji bi mogli koristiti ruskim snagama da se snađu širom zemlje. Kako su naveli, prvi prioritet su indikativni znakovi, nazivi naselja. Oglasio se Vladimir Putin koji je invaziju nazvao specijalnom operacijom za pružanje pomoći narodnim republikama Donbasa, te je pozdravio herojstvo ukrajinskih vojnika. Odajem posebnu počast onima koji su ovih dana herojski obavljali svoju vojnu dužnost tokom specijalne operacije pružanja pomoći Narodnoj Republici Donbas. Veliki broj Ukrajinaca je u panici, te pokušava napustiti zemlju. Broj stanovnika koji bježe iz države trenutno iznosi 368.000, dok je više od 150.000 ušlo u Poljsku. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je da će Ukrajina tužiti Rusiju za ratne zločine. Hakerska grupa Anonymous objavila je cyber rat Rusiji i pokrenula nekoliko hakerskih napada na web stranice ruske vlade, a na nekoliko sati su onesposobili i stranicu ruskog ministarstva odbrane. Reagujući na poziv ukrajinskog dužnosnika, Elon Musk objavio je da je njegova grupacija SpaceX aktivirala internetsku uslugu Starlink u Ukrajini i da njegova kompanija šalje opremu u tu zemlju kako bi imali internetsku vezu sa svijetom. Hoće li se rat u Ukrajini uskoro prekinuti ili će Putin u historiju ući kao ratni zločinac?